Završeni su radovi na izgradnji javne rasvjete u naselju Đindići. Postupkom javne nabavke za izvođenje radova izabrana je bila firma Elvik d.o.o. Srebrenik. U okviru izvođenja radova na ovoj dionici postavljeno je 13 betonskih stubova, 24 rasvjetna tijela, 820 metara napojnog kabla, kao i jedan ormar javne rasvjete. Ukupna vrijednost radova na izgradnji rasvjete iznosila je 11.323,26 konvertibilnih maraka. Zbog potrebe dodatnih radova koja se prvenstveno odnosila na 6 betonskih stubova, odobren je aneks ugovora od 20% u iznosu od 2.264 marke. Također, općina Visoko je u potpunosti finansirala priključak za javnu rasvjetu u iznosu od 1.400 konvertibilnih maraka. Nadzor nad izvođenjem radova vršila je firma Bau Art d.o.o. Visoko. Projekat izgradnje javne rasvjete realizovan je sredstvima koja su u cijelosti obezbijeđena iz budžeta općine Visoko za ovu godinu. Realizacijom ovog projekta mještanima naselja Đindići povećava se sigurnost i olakšava kretanje svih učesnika u saobraćaju.